Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su na 40. sednici u aktuelnom sazivu dali saglasnost Upravnom odboru Narodne biblioteke Dositej Obradović za raspisivanje konkursa za izbor direktora s obzirom na to da ističe mandat sadašnje direktorke koja je u statusu vršioca dužnosti. Također je većinom glasova imenovan i novi upravni odbor predškolske ustanove Poletarac za naredne 4 godine i usvojena informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizacije aktivnosti javnih preduzeća u 2023. godini. Zeleno svetlo je dobilo i rješenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu parcele za potrebe produžetka Krajiške ulice u Staroj Pazovi, izveštaj o radu opštinskog veća, izmena člana opštinske izborne komisije, početno likvidacioni izveštaj opštinske stambene agencije koja je u postupku likvidacije i program politike ruralnog razvoja i podrške poljoprivredi koje je sačinilo Odeljenje za poljoprivredu. Za pomoć poljoprivrednicima pri nabavci opreme iz lokalnog budžeta je ove godine opredeljeno 15 miliona dinara, što je za 5 miliona više nego lane. Maksimalan iznos smo također povećali. Sada će biti maksimalan iznos 150 hiljada dinara po korisniku, što se tiče svih sektora vezanih ratarstvo, stočarstvo, voćarstvo, a što se tiče pčelarstva, tu smo opredelili 80.000 dinara maksimalan iznos podsticaja. Konkursi će biti raspisani u skorije vrijeme, a potencijalni korisnici moraju biti registrovani u e-agraru. Zato iz lokalnog odjeljenja za poljoprivredu napominju da su otvoreni za svaku vrstu pomoći. Radimo ove osnovne podsticaje po hektaru. Što kažete vi, stariji sugrađani nisu baš upućeni u to, ali kažem, mi to rešavamo uglavnom kod nas u odeljenju i sve u suštini može da se reši, samo svako ko ne zna treba da dođe. Pred odbornicima je bio i obiman izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima u opštini u 2023. u kome se navodi da je registrovano 127 saobraćajnih nezgoda i 4 poginula lica i iza toga se vidi poboljšanje bezbednosti u odnosu na 2022. kada su bile 152 nezgode i 6 poginulih. Sednicom kojoj je prisustvovalo 42 od 53 odbornika predsedavala je predsednica Skupštine opštine Nataša Error. Ovog puta nije bilo odborničkih pitanja i odgovora.